Prema usvojenom programu rada općine Hadžići, ova godina mogla bi biti uspješnija od prošle godine, koja je proglašena najboljom još od perioda reintegracije. Prošla godina završena je sa 18 miliona realiziranog budžeta, od toga više od 8 miliona utrošeno je na infrastrukturne projekte, gdje se posebno izdvaja deminiranje 2,5 km kvadratnih prostora te okončanje projekta adresnog registra. U ovoj godini fokus rada je na stvaranju uvjeta za novo zapošljavanje. Za investitore ove godine završit će se infrastrukturno opremanje nove industrijske zone Bjelašnica, a popunjava se i zona Boce, ističu u općini. Sa federalnom direkcijom dogovoren je projekat izgradnje kružnog toka na ulazu u Hadžiće. Njime će se zamijeniti semafori koji stvaraju gužvu posebno tokom vikenda. Uz ovaj projekat prioritet je, ističe načelnike Ljubović, završiti saobraćajnicu na Miševićima i poboljšati na pravcu prema Lokvama. Koji se odnosi na putnu infrastrukturu, na snabdjevanje plinom, snabdjevanje vodom, odvodnje otpadnih voda, tako da nam je to najskuplji projekat koji, ukoliko obezbijedimo sredstva, negdje bi trebalo oko 3 miliona da se uloži za Miševiće. Drugi je da se gradi most i dio saobraćajnice prema Lokvama do kasarne Krupa. Ove godine bit će dovršeni projekti novog sistema vodosnabdijevanja Krupa, Lokve, Crepljane i Kasetići i sistem Bare. Time će se uz poboljšanje uslova života biti stvorene pretpostavke za dalje ulaganje u oblast turizma. Cilj je, ističu u općini, da se stvore osnove za investiranje u turizam na većim nadmorskim visinama poput sjevernih padina Bjelašnice. Kad oni odluče da investiraju na takva mjesta, sa svoje strane obezbijedimo da na njima bude i dobro vodosnabdjevanje i odvoda otpadnih voda, naravno u saradnju sa elektrodistribucijom da ima i snabdjevanje strujom, što će na kraju krajeva nas pozicionirati zaista u jednu općinu u kojoj se prirodne ljepote koriste kao zaista veliki potencijal. U realizaciji planiranog suport upravi općine daće općinsko vijeće kao i do sada. Vijeće je tu da podrži rad načelnika, rad službi u općini. Mi smo, znači, nastojimo da budemo pomoć, odnosno servis našem uvaženom načelniku, da bi se realizovali ti projekti, priveli, da kažemo, kraju. Uz velike kapitalne projekte ove godine, sredstva će se ulagati i u gradnju dječjih i sportskih igrališta, te poticati poljoprivredna proizvodnja, aktivnosti boračke populacije i mladih.